Ove godine će biti ukopano 8 posmrtnih ostataka ubijenih Bratunčana. 7 će tijela biti ispraćeno ispred komemorativnog centra u Tuzli u četvrtak u 16 sati, dok je jedno tijelo već ukopano na mezaru u Veljaci. Tužilaštvo je u prethodnim dženazama nama dozvolilo da možemo kopati NN lica, koja su potvrđeno dakle, da su stradali u Bratuncu 1992. godine, međutim nije se mogao utvrditi njihov identitet i jedne godine tužilaštvo dozvolilo da možemo izvršiti ukop takvih tijela i mi ćemo ove godine dodijeliti bašluk jednom NN tijelu koje je prethodno ukopano, a to je Zain Huseinović. Ova ostala imena su dakle znači 7 tijela koja će biti ispraćena ispred komemorativnog centra, to su Rešar Salihović, Ramo Hasanović, Šahbad Sinanović, Mirsad Memić, Šaban Salkić, Samir Ibišević i Emir Suljić. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Bratunac kaže da će ove godine biti nekoliko novina u cilju razvoja kulture sjećanja na genocid koji je počeo u Bratuncu i Zvorniku, a svoju kulminaciju doživio u Srebrenici. Podsjetio je na tešku sudbinu Bošnjaka ovoga kraja. 9. maja 1992. godine ljudi iz Hranče, srpskog dijela, Repovca, udružili su se u jedan zločinački poduhvat, okupili su ljude u selu Glogova, doveli ih pred džamiju, žene i djecu iznemogle su poslali prema kladnju, deportovali autobusima, iako su ih 3 puta na tom putu izvodili na strijeljanje, nisu to uradili. Počesto preživjeli su govorili da su izlazile starice srpske nacionalnosti, da to nisu dale da se učini, a 68 su kod džamije u Bratuncu strijeljali, pola smo pronašli, identifikovali, ukopali, a za ostatkom još uvijek trajamo. Na području Bratunca i Zvornika do sada je pronađeno više od 70 masovnih grobnica. U susret ovogodišnjoj dženazi ne očekujemo otvaranja novih grobnica ili novih potvrda identiteta, kazao je Velić. Imamo problem sa nišanima koje treba podizati za civilne žrtve rata zbog nekih zakonskih odredbi. Takva lica ne mogu dobijati šejski nišan. Pa u saradnji sa tim institucijama pokušavamo znači obezbijediti i nišane, što je ove godine bio slučaj, dakle da smo dodatnih 40 novih nišana evo prije dženazije uspjeli ugraditi na mezari Veljaci. Financijsku i organizacijsku potporu ove su godine pružili Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, Vlada Tuzlanskog kantona i Resorno ministarstvo za boračka pitanja.